velike šanse. Evo prilike za Klis da pokušaju doći do pogotka. 80. minut. Fudbaler sa brojem 13, Bajrić Amel, će pokušati izjednačiti rezultat na 2:2. Četvrtfinale Kupa Bosne i Hercegovine. Velika prilika sada za Klis da pokušaju izjednačiti ovaj rezultat. Da vidimo šta će biti. I ovo je gol. I ovo je gol za Klis. Veliko slavlje domaćih navijača. Veliko slavlje domaćih igrača i čitave klupe Klisa. Pogledajte sada tu euforiju na tribinama. Klis je izjednačio. Rezultat je 2:1.